Izmene i dopune plana generalne regulacije Užice, centralni deo, prva faza za lokacije Slanuša i blok C urađene su u cilju obezbeđenja planskih i prostornih uslova za izgradnju objekata stanovanja sa komercijalnim sadržajima. Najvažnija mera koju je doneo izmenjeni zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima jeste privremeno oduzimanje vozila. U organizaciji Saveta roditelja grada Užice održana tribina i promocija projekta Na trci se trka i ne u saobraćaju. Prolećna sadnja cveća, orezivanje stabala i košenje zelenih površina deo je radova koje će realizovati javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo u narednom periodu. U ulici Dimitrija Tucovića u Čajetini izvode se radovi na zameni vodovodne i kanalizacione cevi u dužini od oko 300 metara. U okviru 23. kola Prve lige Srbije fudbaleri gradskog fudbalskog kluba Sloboda dočekuju Šabačku Mačvu. U Srbiji sutra promenjivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša temperatura do 17 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije La Plus. Na početku ste videli najvažnije teme koje su obeležili utorak 5. mart. Ja sam Slavica Mladenović. Na posljednjoj sednici Skupštine grada Užica usvojene su izmene i dopune plana generalne regulacije Užice centralni deo prva faza. Plan se odnosi na lokacije Slanuša i blok C. Izmene i dopune plana uređene su u cilju obezbeđenja planskih i prostornih uslova za izgradnju objekata više porodičnog stanovanja sa komercijalnim sadržajima zgrade bivše vojne komande Užicu i prostora u pravcu dvorišta škole Nada Matić. Danas privatni vlasnici nekada republičke imovine objekta bivše vojne komande na Slanuši zatražili su od Gradske uprave Užice informacije o lokaciji, a nakon urađene analize Komisije za planove došlo se do zaključka da je planirano saobraćajno rešenje predviđeno važećim planom generalne regulacije Užice centralni deo prva faza za grad Užice potpuno neprihvatljivo. Šta hoću da kažem? Slanuša je jedna vrlo komplikovana raskrsnica i kada bi uveli još jednu saobraćajnicu na tu raskrsnicu kod Slanuše, odnosno kod apoteke koja je sada na licu mesta, mislim da bi potpuno iskomplikovali to saobraćajno rešenje. Prvenstveno to. Druga stvar je nagib te saobraćajnice koji bi bio potpuno, da kažem, neprihvatljiv i mislim da komunikacija na toj saobraćajnici ne bi bila adekvatna i potpuno bi bila nebezbedna. I treća stvar je da je grad Užice usvajanjem takvog plana iz 2017. godine bio u obavezi da otkupi kompletne parcele kroz eksproprijaciju, obzirom da su predviđene za javnu površinu, kompletne parcele koje su sada u vlasništvu fizičkih lica. Analizirajući tu lokaciju, grad Užice bi mnogo uložio sredstava da bi eksproprisao to, a da bi eksproprisao morao bi da se proglasi javni interes. Smatrali smo da je ta saobraćajnica prvenstveno iz nebezbednosti nemoguće je izvesti, a s druge strane, da kažem, neka finansijska opravdanost nije na strani takvog rešenja. Kako ni finansijska opravdanost nije bila na strani aktuelnog rešenja i pre svega iz saobraćajno-bezbedonosnih razloga, pristupilo se izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije Užice centralni deo prva faza. Zajedno sa vlasnikom predmetne parcele i obrađivačem plana došlo se do prihvatljivog rešenja za sve strane. Taj objekat će imati podzemnu garažu, biće stambeno poslovni objekat za kolektivno stanovanje sa poslovanjem u prizemlju i taj objekat će imati sa dve strane pristup. Sa Slanuša biće ulaz u njihovu, da kažem, garažu, odnosno podzemnu garažu za taj objekat, a sa druge strane krak ulice koji je sada donekle i već postoji, samo je produžen do tog objekta kroz parcele tog investitora, odnosno vlasnika parcele. Mislim da to saobraćajno rešenje, kada smo imali javni uvid, bile su bojazni i osnovne škole i građana koji žive na toj lokaciji o bezbednosti đaka. Čini mi se da smanjenjem te saobraćajnice, odnosno taj saobraćajnica će biti slepa ulica, samo do ovog stambeno-poslovnog objekta, mislim da frekvencija saobraćaja je značajno smanjena i smatram da je sigurno to saobraćajno rešenje potpuno prihvatljivo za grad i za osnovnu školu, obzirom da se parcela osnovne škole ne dira. Naravno da će bezbednost đaka biti potpuno zadovoljena sutra
da kažem, privođenjem nameni te parcele i da tu nema nikakve bojazni za bilo što. Usvojenim izmenama plana izvršeno je i povećanje spratnosti na predmetnoj parceli. Kako novi objekat izmenama plana više neće biti na uglu, investitoru je dozvoljeno povećanje spratnosti u odnosu na ranije rešenje, uz ograničenje da objekat bude u ravni sa okolnim zgradama i ne ugrožava osvetljenost dvorišta, objekta i učionica škole Nada Matić. Najvažnija mera koju je doneo izmijenjeni zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima jeste privremeno oduzimanje vozila. Reč je o jednoj od najvažnijih novina u dužem vremenskom periodu, jer se od ove mere očekuje da značajno doprinese unapređenju bezbednosti saobraćaja na putevima u Srbiji. Policija prilikom zaustavljanja i provere vozača koji počini neki od težih prekršaja, u prekršajnoj evidenciji može da proveri da li je ranije kažnjavan za neki od najtežih prekršaja obuhvaćenih zakonom o bezbednosti saobraćaja. Vozilo će biti privremeno oduzeto od učinioca težeg prekršaja koji je u prethodne dve godine pravosnažno osuđivan za teže prekršaje iz oblasti bezbednosti. Teži prekršaj iz oblasti bezbednosti saobraćaja su prekršaj iz kaznenih odredaba u članovima 329 i 330 zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, što najčešće predstavlja prekršaje vožnje sa više od 1,20 promila alkohola u organizmu, odbijanje alkotestiranja ili utvrđivanja prisustva psihoaktivnih supstanci, upravljanje motornim vozilom bez vozačke dozvole za jednu kategoriju, dalje imamo prekoračenje brzine u naselju za više od 70 km na čas, a van naselja više od 80 km na čas od dozvoljene brzine, kao i drugi prekršaj. Među 18 saobraćajnih prekršaja zbog kojih preti oduzimanje vozila su, pored pomenutih, i prevoz deteta mlađeg od 12 godina na mestu vozača, kao i na mestu koje nije predviđeno za sedenje, poput prtljažnika, instrument table, zadnje police, spoljnih delova vozila. Prolazak kroz najmanje dva crvena svetla na semaforu u razmaku kraćem od 10 minuta, preticanje kolone vozila preko neisprekidane linije, vožnja bez položene i jedne vozačke kategorije, vožnja tokom zabrane upravljanja vozilom, vožnja nakon oduzimanja vozačke dozvole zbog nakupljenih kaznenih poena, kao i vožnja za vreme privremenog isključenja iz saobraćaja. Takođe, vožnja noću na neosvetljenom putu bez jednog uključenog svetla na vozilu, preticanje ili obilaženje vozila koje se zaustavlja ili se zaustavilo radi propuštanja pešaka na pešačkom prelazu, kao i preticanje kolone pod pratnjom, nepropuštanje vozila pod pratnjom. Mera privremenog oduzimanja vozila traje do okončanja postupka pred nadležnim sudom, ali se ne očekuje veliki broj slučajeva primjene ove mere upravo zbog strogih uslova za oduzimanje vozila, koji znače da ova mera neće pogoditi prosečnog učesnika u saobraćaju. Na području policijske uprave Čačak još uvek nije bilo slučajeva oduzimanja vozila. Ipak, predviđeno je da oduzeta vozila budu skladištena i čuvana na mestima gde su i do sada čuvana vozila koja su oduzimana po drugim osnovama, to jeste na parkingu postaje saobraćajne policije. U organizaciji Saveta roditelja grada Užice održana tribina i promocija projekta "Na traci se trkaj, ne u saobraćaju". Projekat sprovodi Ultra Racing Team iz Užica uz podršku Automoto Saveza Srbije, Sportskog Automoto Karting Saveza Zapadne Srbije. Osnovni cilj je povećanje stepena bezbednosti u saobraćaju sa akcentom na mlade i najmlađe vozače. Projekat "Na trci se trkaj, ne u saobraćaju" realizovat će se kroz niz predavanja i prezentacija teorijske i praktične edukacije namenjenih mladim vozačima koji su položili vozački ispit u poslednje tri godine. Program koji se odnosi na bezbedno ponašanje u saobraćaju također fokusiran je i na pripremu onih koji će u narednih godinu dana započeti obuku za vožnju u autoškolama ili su obuku već započeli. Akcenat je na srednjoškolce, treća i četvrta godina srednjih škola, to su ljudi koji su, momci i devojke koji su položili vozački ispit u prethodnom periodu ili će u naredne dve, tri godine polagati. To je najrizičnija kategorija dece za danas i nadam se da će akcija da se proširi i dalje od Užica i našeg regiona. Jedna od akcija koju će Savez za saobraćaj provoditi je i praktično bezbednost u saobraćaju. Pored onoga što je osnovna namena, to je takmičenje, sportsko takmičenje, ovo je jedna, nešto što mora biti praktično uvertira da bi budući
takmičari došli na taj nivo, i ne samo takmičari, već i uopšte mladi ljudi, da bi naučili što više o bezbednosti saobraćaja, jer ovaj savez raspolaže sa ljudima koji mogu to znanje da prenesu na jedan kvalitetan način. Prva u nizu tribina i sam projekat Na trci se trkaj, ne u saobraćaju realizuje se uz podršku Saveta roditelja grada i prva je aktivnost ovog savetodavnog tela na nivou Gradske uprave Užice u ovoj kalendarskoj godini. Pored večerašnjeg događaja planirali smo i niz aktivnosti. Jedna od tih aktivnosti jeste i tribina Mentalno zdravlje u funkciji unapređivanja obrazovanja, jer smo svjesni da živimo u jako stresnom vremenu, pogotovo što se tiče naše dece, tako da smo negde prepoznali potrebu da treba da se bavimo i preventivno očuvanjem zdravlja učenika, roditelja pa i zaposlenih u prosvetu. Tu aktivnost smo planirali za kraj marta. Nakon toga nismo zanemarili ni roditelje predškolske dece. Organizovat ćemo tribinu koja će se baviti ranom pismenošću, jer smatramo da uloga porodice ima veoma značajan uticaj na sam razvoj pismenosti kod dece tog uzrasta. Takođe, organizovat ćemo jedan lep kulturno-umetnički program koji će verovatno biti humanitarnog karaktera, gde ćemo uključiti folklorna udruženja, muzičku školu i drugi niz, da kažem, aktera iz obrazovanja, kulture i nauke, i to smo planirali u drugoj polovini marta. Sa krajem školske godine u junu mesecu Savet roditelja grada Užica prezentovaće javnosti i rezultate svog rada, na osnovu čega se, između ostalog, i planiraju aktivnosti za rad Saveta za narednu školsku godinu od septembra meseca. Prolećna sadnja cveća, orezivanje stabala i košenje zelenih površina deo je radova koje će realizovati javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo u narednom periodu. Osim ovih, ulepšavanje grada obeležit će i brojni drugi poslovi. Među značajne aktivnosti javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo, direktor preduzeća najavljuje rekonstrukciju oproštenog platoa na gradskom groblju koje će započeti u junu. Javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo koristi svaki trenutak lepog vremena bez padavina za prolećno sređivanje grada. Direktor preduzeća kaže da se zbog visokih dnevnih temperatura sa mnogim radovima krenulo ranije nego što je to uobičajeno. I ove godine ukrasne biljke oplemeniće gradske površine, a drvoredi će krasiti ulice. Ono što predstoji Gradskom zelenilu, aktivno se sad radi na pripremi sezonskog cveća, znači prolećna sadnja. Tu je spremljeno negde oko 80.000 komada za preko 2.000 kvadrata. Uslovi takvi kakvi su, ne mogu da kažem tačno kad ćemo da krećemo, ali negde između kraj marta, odnosno, ajde kažem, april. Ako vremenski uslovi budu ovakvi kakvi jesu, april, maj, najkasnije sadnja sezonskog cveća, to je ono što očekuje radnike Gradskog zelenila. Pored toga, ovo će pojačati intenzitet, mislim, mnogo ranije ćemo krenuti sa košenjem. Orezivanje ćemo iskoristiti ove vremenske prilike da orežemo što više stabala, i to je ono što predstoji Gradskom zelenilu. Za rekonstrukciju oproštajnog platoa na gradskom groblju uskoro će biti raspisan tender za izvođača radova. Direktor očekuje da ovi radovi započnu u junu, kao i asfaltiranje staza na tom prostoru. Mogu da napomenem da će par, ne ulica, već staza na gradskom groblju, pogotovo akcenat gore, nekih 200 metara, planiramo da asfaltiramo u Krasojeviće zabranju i da repariramo par staza koje su u donjem delu iznad parkinga, koje su dotrajale. Osvrćući se ponovo na prolećno sređivanje grada, direktor preduzeća kaže da kod izbora cveća neće biti značajnijih promjena u poređenju sa prošlom godinom. Razlikovaće se uglavnom boje, a grad će krasiti petunija, vinka, surfinija, tagetes, begonija i drugo. U ulici Dimitrija Tucovića u Čajetini izvode se radovi na zameni vodovodne i kanalizacione cevi dužini od oko 300 metara. Ovo je samo jedna od mnoštva aktivnosti koje izvodi javno preduzeće Vodovod Zlatibor Čajetina. Zima koju gotovo da nismo osjetili pogodno je za izvođenje građevinskih radova, a tu priliku koristi i Čajetinsko javno preduzeće Vodovod Zlatibor da dovrši radove koji su planirani za prošlu godinu, kao i one koji su u planu i programu rada za ovu godinu. Suvo je vreme, toplo je, tako da Vodovod Zlatibor nije ni prekidao sa građevinskim radovima. Trenutno se nalazimo u ulici Dimitrija Tucovića u Čajetini, gde vršimo zamenu stare kanalizacione i vodovodne mreže sa
novom mrežom, novom cijevima, tako da će naši korisnici imati veći pritisak, a neće imati probleme sa kanalizacijom koje su do sada imali. Na Zlatiboru se također izvode različiti radovi. U Meteorološkoj ulici se vrši postavljanje nove vodovodne mreže, a u planu je zamena i postojeće dotrajale kanalizacione mreže. Pri rekonstrukciji ulice Zlatiborskih pletilja također su izmenjene stare vodovodne cevi. I u seoskim mesnim zajednicama u toku su mnogobrojni radovi. U planu su nam znači nastavak radova na suškim vrelima, parcijalno uređenje i početak radova na iskopu i postavljanju cevi. Također u selima, znači ovo radit ćemo u Golovu, u Gostilju, radit ćemo u Mušvetama jedan krak, ukupno oko 7 mesnih zajednica ćemo ove godine pokriti, s tim da smo, evo, da opet ponovim, iskoristili zimski period da završimo vodovodu u mesnoj zajednici Dautovac, koji je, znači, iskoristili smo ovo vreme, on je kompletno završen, sad idemo dalje. U planu rada preduzeća za ovu godinu je završetak radova na magistralnom cevovodu od Ribničkog jezera do Karaule, gde je ostalo još oko 200 metara, a taj radovi će pratiti opštinske planove i investicije koje se odnose na pešačku stazu i most, kaže direktor Milomir Tucović. I ove godine karavan Najdomaćin prošetaće Srbijom u potrazi za najboljim poljoprivrednikom 2024. Po tom osnovu Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs 1. marta i on će trajati do 30. septembra. Osim glavne nagrade biće dodeljeno još 10 u različitim kategorijama. Nakon prošle godine uspješno realizovane manifestacije Poljoprivredni karavan i u okviru nje projekta Najdomaćin, Ministarstvo poljoprivrede i ove godine nagradit će najbolje poljoprivrednike u različitim kategorijama. Kandidati za Najdomaćina prijave su počeli da podnose 1. marta kada je konkurs otvoren i to mogu činiti do 30. septembra kada se konkurs završava. Ukupan novogodišnji nagradni fond biće uvećan i novčane nagrade iznosit će 7 miliona dinara. Novinu predstavlja to što će poljoprivrednici pored novčanih moći da osvoje i brojne robne nagrade. Glavna nagrada je 2 miliona dinara, delit će se još 10 nagrada po kategorijama, svaka po 500.000 dinara. Robne nagrade u vidu semena, đubriva i ostalih repromaterijala za setvu i obradu zemljišta dobit će najistaknutiji domaćini u svom kraju u okviru poljoprivrednog karavana. Na prošlogodišnjem konkursu za Najdomaćina 2023. bilo je prijavljeno više od 400 gazdinstava iz cele Srbije. Glavnu nagradu prošle godine odneo je Miloš Cvetkov iz Dimitrovgrada. Goran Bojović, poljoprivredni proizvođač iz sela Brezovice, proglašen je za Najdomaćina 2023. u kategoriji stočarstva, kome je pripala nagrada u iznosu od 500.000 dinara. Karavan Najdomaćin 2024. ove godine obići će više od 10 gradova u Srbiji. Izbor za najboljeg poljoprivrednika trajaće tokom cele godine, a prvi ovogodišnji događaj biće u okviru Međunarodnog sajma poljoprivrede u Bogatiću. Tamo će Najdomaćin imati svoj štand gdje će poljoprivrednici moći da se bliže upoznaju sa pravilima ovogodišnjeg konkursa. Prekomerna težina nije samo estetski, već i zdravstveni problem. Od 1985. godine pa do danas broj gojaznih osoba se utrostručio i zbog toga je važno u mesecu u kome se obeležava Svetski dan borbe protiv gojaznosti skrenuti pažnju na ovu bolest modernog doba. Još od najmlađeg uzrasta dece važno je ukazati na problem gojaznosti, zbog toga bi trebalo da se u vrtićima, školama, medijima ukaže na zdrave stilove života. Gojaznost je preduslov za razvoj drugih zdravstvenih problema kao što su kardiološki, hipertenzija, dijabetes. Brzo se živi, nema se dovoljno vremena i sve i svi su nam drugi preči od samih nas. Dakle, svoje zdravlje moramo da stavimo na prvo mesto. Normalna domaća hrana koja se priprema u kućama uglavnom je zamenjena sa instant proizvodima, sa poručenom hranom, sa pecivima, prostim šećerima i zasićenim masnim kiselinama koje isključivo i direktno povećavaju količinu unetih kalorija u toku dana i samim tim dolazi do suficita unetih kalorija u odnosu na potrošnju. Ključni problem je i fizička neaktivnost, istakla je nutricionista Sonja Nikačević. Važno je i da sokove, grickalice, slatkiše, alkohol, cigareti i kafu svedemo na minimum. Da se instant proizvodi zamene domaćom kuhinjom i da se obroci pripremaju kod kuće i da se vodi računa o izboru namirnica i raznolikosti u ishrani i da se količina kalorija isprati, da se ne unosi više nego što naše telo je sposobno potrošiti.
Druga stvar jeste da se sokovi gazirani napici, negazirani, zamene sa vodom i da unos tekuće vode dnevne bude ne manje od litar i po do dva. Naravno, sve je to individualan količina potrebna dnevnog unosa vode, ali da ne bude ispod litar i po do dva. Redovni planirani obroci ključni su za prevenciju i za lečenje gojaznosti. I treća stvar je da se aktiviramo koliko god nam to vrijeme dozvoljava, da li je ne znam, nešto u okviru kuće, da se odrade neke vežbe ili neki fitness ili u okviru teretane ili roleri, bicikla, šta god nam prosto odgovara, za što god imamo vremena da to promenimo. Znači, to su neke lične stvari koje isključivo samo do nas zavise. Ajmo to da počnemo da menjamo, pa onda da radimo na daljoj svesti. Najčešći razlog za gojaznost je preveliki energetski unos hrane i pića i zbog toga je bitno od najranijeg uzrasta uvesti zdrave navike u ishrani. Naime, važna je umerena fizička aktivnost kao što je šetnja, a benefit brzog hoda je i smanjenje stresa. Povodom 22. marta Svetskog dana voda, Užičko javno-komunalno preduzeće Vodovod u saradnji sa Regionalnim centrom za profesionalni razvoj zaposlenih obrazovanja Užice raspisalo je 8. put za redom literalni i likovni konkurs za učenike osnovnih škola na temu Da nema vode. Ove godine konkurs je proširen na region. Bez vode nema života na zemlji. Zbog toga javno-komunalno preduzeće Vodovod Užice tradicionalno povodom Svetskog dana voda organizuje literarni i likovni konkurs za učenike osnovnih škola kao podsticaj i opomenu da vodu moramo čuvati. Ove godine konkurs je organizovan u 4 kategorije. Prvo imamo za niže razrede osnovnih škola literarni konkurs i likovni konkurs od 1. do 4. razreda. Imamo isto to literarni i likovni od 5. do 8. razreda. I još jedna novina u konkursu ove godine jeste što smo konkurs proširili na ceo region, tako da sve škole iz celog Zlatiborskog okruga mogu ravnopravno da konkurišu. Novčane nagrade na konkursu iste su kao i prošle godine, ali će biti duplirane, ne po vrednosti, nego po broju nagrada. Za sve kategorije konkursa dodeljuju se nagrade za prva 3 mesta. Konkurs je otvoren do 17. marta, a dodela nagrada planirana je za 22. mart u prostorijama Užičkog javno-komunalnog preduzeća Vodovod. Pa prva nagrada je 12.000 dinara, druga nagrada je 8.000 dinara i treća nagrada je 5.000 dinara. Konkurs traje do 17. marta, znači svi radovi prispeli do tog dana, mada smo i svih godina prethodnih do samog, da kažem, dana ocenjivanja tih radova prihvatali sve te radove. Tako da, znači, 17. mart je neki rok do kada bi trebalo da se pošalju radovi ili da se donesu lično ili poštom ili kako god. Deca su i tekako svesna značaja i vrednosti očuvanja vode, kao i činjenice da je obezbediti kvalitetnu vodu za piće jedan od ključnih svetskih problema 21. veka. Samom činjenicom da se svake godine sve više i više dece javlja. Mi smo prošle godine imali preko 130 radova literarnih, ovih likovnih radova, i literarnih je bilo nekih 30. To je već animirano, znači skoro 200 dece koja su učestvovala u svemu tome. Ove godine računamo da će to biti sigurno duplo više. Likovni i literarni konkurs javno-komunalno preduzeće Vodovod i Regionalni centar za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju Užice raspisuju povodom 22. marta Svetskog dana voda. Ovaj datum ustanovila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija 1992. godine, a već naredne godine širom sveta počinje da se obeležava kao ekološki datum. Monodrama Milunka odigrana je u okviru programa Znamenite žene Kulturnog centra Zlatibor. Priča o ovoj heroini i njenom životu od prve puške do prve metle slikovito je prikazala glumica Vesna Stanković, a u režiji Petra Stanojlovića. Već 10 godina na scenama raznih pozorišta i domova kulture u Srbiji priču o heroini Milunki Savić na izuzetno slikovit i prijemčiv način priča glumica Vesna Stanković. Bez preuveličavanja i patetike, na jednostavan i dostojanstven način kakva je i sama Milunka bila, život njen stavljen je pred publiku koja je i ovoga puta izvrsno reagovala na ovu monodramu. To je zato, kako kaže Vesna Stanković, što ovo nije čas istorije, već čas ljubavi, patriotizma, čovekoljublja. Ljubav koju ona imala najviše za svoj rod, to je za mene
potpuno fascinantno. To predavanje sebe bez granica, najpre u ratnim uslovima, u tri rata, prvom i drugom Balkanskom i u Velikom ratu, gde je ona imala snažnu potrebu da odbrani slabijeg. U tom trenutku je država, njena zemlja, bila slabija. A nakon toga je othranila 36 tuđe dece, bez ikakve pomoći države, radeći dva posla, jer je znala da je, to je njena maksima, samo znanje i obrazovanje Srbe i Srbiju mogu spasiti. Učesnica u dva Balkanska i u Prvom svjetskom ratu, Milunka je dobila mnoga odlikovanja, među kojima i dva francuska ordena Legije časti i medalju Miloš Obilić. Jedina je žena na svetu koja je odlikovana francuskim ordenom Ratni krst sa zlatnom palmom. Dobro, aj ti da se pokupiš pa kuć. A što? Kako što? Rat je, žensko si, nije rat za žene. Ma, nemoj. Do pre 5 minuta bio za žene, ja? A sad nije za žene. More da znate, svi vi, sam ja više muško nego većina vas ovde. Ako me sad oterate, ja idem u ovoj duke, pa ćete tek imati posla i s mojom muškom i s mojom ženskoćom. Na ponudu da se preseli u Francusku i da dobija francusku vojnu penziju, ona bira da živi u Beogradu, gde su ljudi, nažalost, brzo zaboravili njene zasluge. Izvlačila iz sebe i svog života maksimum. Nije očekivala da će država da joj nešto da, da će vlast da joj učini, da će neko drugi da joj pokloni, nego je sama sa svoje dve ruke, sa svojom voljom, sa svojom snagom uspela da i sebe izdržava i drugu decu hrani i školuje i to je njena najveća životna pobeda. Na pitanje da li je igranje ove heroine kod glumice nešto promenilo od početka postavljanja monodrame do danas, Vesna je rekla. Ja sam ojačala igrajući Milunku, zato što me bude malo sramota od nje. Od njene snage, od njene izdržljivosti, od njene borbenosti, od njene patnje. Ona je prešla u Albaniju, ranjena u grudi i u glavu. Pratite Glasnik, ostanite sa nama. Nakon kratke pauze slede vesti sporta. Hyundai Bayon od 199 evra mesečno. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Hyundai vozila u Čačku. Bavaria Team D.O. je postao ovlašćeni zastupnik za prodaj i servisiranje Hyundai vozila za zapadnu Srbiju. Bavaria Team D.O. posluje po visokim standardima i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Hyundai vozila. U ponudi su i20, Tucson, Bayon, Santa Fe i ostali modeli, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Test vožnju možete zakazati na telefon 032-548-5140 ili posjetite naš Hyundai salon Ibarski put 30 Čačak. Očekujemo vas, Bavaria Team, Hyundai centar u Čačku, prislonica Ibarski put 30, telefon 032-548-5140. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Auto Moto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070.
Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Kilometri nisu samo razdaljina koju pređete, već i iskustva koja doživite. Zdravo, ja sam Nikola Tesla, pronalazač i naučnik. Zadužio sam čovečanstvo naizmeničnim prenosom električne energije. Daću ti savete kako da uštediš energiju, jer ona pokreće čitav naš svet. Gasi sijalice i stare zameni štedljivim. Hranu spremaj u poklopljenim sudovima veličine ringle. Podesi bojler na 60 stepeni, a frižider na 4 stepena. Kad ne rade, televizor, kompjuter i punjače isključi struje. Mašinu za veš uključuj na niže temperature i kraće programe pranja. Grejanje doma održi na 20 stepeni danju i 18 noću. Spreči rasipanje energije izolacijom prozora i vrata. Štedi energiju od danas svaki dan za pametne navike i održivu budućnost. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. U sredu 6. marta počinje prodaj ulaznica za meč 22. kola ABA ligi između Borca i Partizana, koji se igra u ponedeljak 11. marta od 19 sati u hali kraj Morave. Karte će se prodavati na blagajni klupa od srede do nedelje u periodu od 13 do 17 časova, a na dan utakmice od 14 do 19 sati. Cena ulaznice je 1000 dinara. Iz košarkaškog kluba Borac napominju da deca neće moći da uđu besplatno na utakmicu. A u okviru 23. kola Prve lige Srbije, fudbaleri Gradskog fudbalskog kluba Sloboda dočekuju Šabačku Mačvu. Utakmica se igra u sredu od 17 časova na stadionu Radomir Antić u Užicu. Još uvek je neizvesno da li će na ovoj utakmici zbog papirologije debitovati Ljubiša Stamenković, Piskavac, novi šef stručnog štaba koji je zamenio Dušana Ivanovića, a koji odmah posle utakmice u Vršcu podne ostavku. Uprkos dobro odrađenim pripremama i beričetnom učinku u prijateljskim utakmicama, prolećni deo prvenstva za užičke rosonere nije počeo baš najsjajnije. Odigrane su dve utakmice i u obe su doživjeli poraz. Pa, najviše nam je nedostao jedan gol. Nama je trebao samo jedan gol i mislim da bi sve okrenulo u našu korist, da ne bi protivnik imao ništa da traži i ovde i u Vršcu. Bili smo veći deo bolje utakmice, opet veći deo utakmice bili bolji rival i opet ponavljam, sreća je presudila, ja mislim, tu je neki pad koncentracije, posle toga psihološki pad, posle primljenog gola i sve je otišlo u kontrasmeru. U redovima crveno-crnih je već godinu dana Seđin Mjong iz Koreje i on žali zbog lošeg starta u drugom delu prvenstva. Moram da priznam da sam u ove dve utakmice lično bio jako zabrinut i nervozan. Obećavam da ću se bolje spremiti za sledeće mečeve. Želim da se zahvalim navijačima Slobode za pruženu podršku i interesovanje za moju igru. Pred fudbalerima Slobode je već nova utakmica. Na stadionu Radomir Antić stiže ekipa Mačve koja ima 4 pobede više od Slobode. Momci obećavaju dobru i požrtvovanu igru, ali očekuju i podršku navijača koja im je u ovom trenutku neophodna. Pre svega pozvao bih navijača da dođu u što većem broju da nas podrže, zato što su oni naš 12. igrač i mislim da nam njihova podrška daje vetar u leđa. Mislim da će sutra biti utakmica za nas, kao i svaka sledeća, biti ili ne biti. Mi na svaku utakmicu moramo da damo svoj maksimum, nema štednje, nema kalkulacije. Svaku utakmicu moramo da idemo na pobjede da bi ostvarili zacrtani cilj.
내일 경기 좀 굉장히 중요한 경기인데 Sutrašnja utakmica je jako važna. Svi igrači i trener smo jako odlučni i potpuno spremni da konačno na svom terenu prikažemo dobru igru. Nadam se pobedi. U Užicu mi je jako lepo, volim što vidim da ima dosta onih koji podržavaju slobodu, nisam mnogo stigao sam grad da istražim jer sam okupiran treninzima. Želim da konačno našim fanovima pokažemo odlučnost i borbenost na terenu i da ih obradujemo pobedama. Srpsku hranu baš i ne volim i nije baš zdrava, ali su ćevapi ukusni. I like ćevapi. I love. Dobro dan. U narednom kolu već u subotu Užičani putuju u Inđiju gde će na Megdan izaći trenutno drugoplasiranoj ekipi na tabeli Prve lige Srbije. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Više padavina očekuje se uveče i u noći ka zapadu i jugozapadu zemlje kao i u delovima Šumadije. Na visokim planinama iznad 1500 metara nadmorske visine kiša će preći u sneg. Najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. U sredu pretežno oblačno, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskama, na visokim planinama sa snegom. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 4 do 8, najviša dnevna od 13 do 17 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskom, na planinama sa snegom. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 2 do 6, najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. U petak promenljivo oblačno, u većem delu suvo sa sunčanim intervalima, a kratkotrajne padavine očekuju se još ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 1 do 5, najviša dnevna od 9 do 13 stepeni. Poštovani gledaoci, pregled najvažnijih vesti u glasniku gledamo još jednom. Izmene i dopune plana generalne regulacije Užice, centralni deo, prva faza za lokacije Slanuša i blok C urađene su u cilju obezbeđenja planskih i prostornih uslova za izgradnju objekata stanovanja sa komercijalnim sadržajima. Najvažnija mera koju je doneo izmenjeni zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima jeste privremeno oduzimanje vozila. U organizaciji Saveta roditelja grada Užice održana tribina i promocija projekta Na trci se trka i ne u saobraćaju. Prolećna sadnja cveća, orezivanje stabala i košenje zelenih površina deo je radova koje će realizovati javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo u narednom periodu. U ulici Dimitrija Tucovića u Čajetini izvode se radovi na zameni vodovodne i kanalizacione cevi u dužini od oko 300 metara. U okviru 23. kola Prve lige Srbije fudbaleri gradskog fudbalskog kluba Sloboda dočekuju Šabačku Mačvu. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Najviša temperatura do 17 stepeni. Toliko mi znanju glasnika, pratite nas i putem sajta tvlav.rs i portala infopres.rs. Hvala vam na pažnji ukazanom poverenju. Doviđenje i prijatno.